Operaciju fistule kod vrata djeteta u Bijeljinskoj bolnici izveo je eminentni stručnjak iz Srbije, profesor dr. Radoje Simić, specijalista dječje hirurgije i direktor Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i djeteta iz Beograda, uz asistiranje naših hirurga. Danas smo radili jednu operaciju, kolega Mihajlo Lazić, pomoćnik direktora, i dugogodišnji specijalista dečje hirurgije, nije imao prilike da asistira ili da se u ovoj bolnici operiše dete sa urođenom anomalijom na vratu. Radi se o bezazlenom otvoru na koži vrata koje dete ima od rođenja, sada ima 9 godina, ali taj otvor se pruža, odnosno nastavlja kanalom koji ide sve do krajnika. On je danas radio operaciju fistule na vratu kod djeteta od 9 godina, što je prva operacija takve vrste u našoj ustanovi. Naravno, njemu su pomagali naš specijalista dječji hirurg, dr. Mihajlo Lazić, i doktorka Branka, koji je specijalizant dječje hirurgije. Bijeljinska bolnica trenutno ima jednog dječjeg hirurga, uskoro će dobiti drugog, Branku Dakić, koja se trenutno nalazi na subspecijalizaciji. Ja sam jedini specijalista dječje hirurgije, imamo doktorku na specijalizaciji vrlo perspektivnu koja je pri kraju specijalizacije, tako da njenim povratkom očekujemo da će domen rada u ovoj oblasti dječje hirurgije značajno da se još proširi na ovim prostorima. Doktor Simić je nakon operacije održao i edukativno predavanje ljekarima Bijeljinske bolnice na temu urođene bronhijalne anomalije. Simić je Bijeljinsku bolnicu rangirao odmah poslije Univerzitetskog kliničkog centra u Banja Luci i pohvalio trenutno rukovodstvo.